Premijer Srbije Ivica Dačić sastaće se danas u Briselu sa kosovskim premijerom Hašimom Tačijem. Sastanku Dačića i Tačija najverovatnije će prisustovati visoka predstavnica Evropske unije Catherine Ashton. Direktan dijalog Beograda i Prištine je nakon osme runde u zastoju, ali su obe strane u međuvremenu izražavale spremnost za dalje razgovore i približavanje stavova. Čak su i poruke zvaničnika sve tri strane išle u pravcu daljeg dijaloga, jer je rešenje kosovskog problema apsolutno u interesu i Beograda i Prištine i Brisela. U poslednjoj godini dana veterinarska i poljoprivredna inspekcija sa rafova povukla je više od 155 tona namirnica zbog raznih nepravilnosti. Veterinarski inspektori su iz prodaje povukli više od 35 tona svežeg mesa i mesnih prerađevina zato što nije bilo bezbedno za ljudsku ishranu. Sumnjivo je bilo i oko 5 tona mleka i mlečnih proizvoda, oko 8 tona ribe i ribljih proizvoda, raznih konzervi, 90.000 komada jaja, 60 kg meda i oko 4 tone ostalih prehrambenih proizvoda. Kako kažu u Ministarstvu poljoprivrede, najčešći razlozi za stavljanje namirnica životinjskog porekla van prodaje su istekao rok upotrebe, meso neobeleženo žigom, ali i loši uslovi skladištenja i čuvanja robe, mikrobiološka neispravnost, promenjena boja, ukus i miris. Kupovna moć merena odnosom prosečne neto zarade i prosečne potrošačke korpe u februaru je bila veća nego u januaru. Za pokriće prosečne potrošačke korpe u februaru bilo je potrebna 1,5 prosečna zarada od 43.371 dinar. Potrošačke cene u februaru su u proseku povećane za 0,5% u odnosu na januar i za 12,4% u odnosu na isti mesec lane, ali su i realne zarade povećane za 10%. Nadprosečnu neto zaradu u februaru statistika je registrovala u Beogradu, Pančevu, Novom Sadu, Kragujevcu i Zrenjaninu, a ispod proseka zarade su bile u Smederevu, Užicu, Zaječaru, Subotici, Nišu, Kraljevu i Leskovcu. Iz Elektroprivrede Srbije dat je nalog distribucijama da počnu da seku struju građanima koji imaju velike zaostale dugove. Kupci koji imaju dugovanja za utrošenu električnu energiju mogu da ih regulišu ako potpišu sporazum o reprogramu duga do 25. aprila. Broj rata zavisi od toga koliko domaćinstvo duguje, a može da bude od 3 do 48. I potrošači sa kojima Elektroprivreda Srbije vodi sudski postupak mogu da reprogramiraju svoj dug pod uslovom da dužnik pristane na poravnjanje i plaćanje sudskih troškova, navode u ovom javnom preduzeću. Pomoćnik ministra prosvete Vesna Fila rekla je da će i ove godine sva deca od 1. do 4. razreda osnovne škole dobiti besplatne udžbenike. Iako je projekat besplatnih udžbenika trebalo da se proširi i na petake, to se ove godine zbog nedostatka sredstava i evaluacije projekta neće dogoditi, rekla je Fila. Izmenama zakona o udžbenicima, kaže ona, reguliše se štampanje niskobudžetskih udžbenika, kao što su knjige za decu sa smetnjama u razvoju ili za pripadnike nacionalnih manjina. Govoreći o deci iz socijalno ugroženih porodica, Fila je rekla da su za njih, osim udžbenika, predviđene i druge pogodnosti, đačke kuhinje ili snabdevanje opremom za fizičko. Prigodnim programom zaposleni u predškolskoj ustanovi Neven u Kladovu sutra će obeležiti svoj dan. Neven je sledbenik dečijeg vrtića, kojeg je daleke 1966. godine osnovao tadašnji savet gradske mesne zajednice. Već po tradiciji, mališani i njihovi vaspitači priredit će priredbu za drugare, roditelje i brojne zvanice. Praznično druženje je u Domu kulture od 12 sati. U programu pod nazivom Popodne sa piscem u Zaječaru će večeras gostovati prozaista Goran Petrović, autor nekoliko romana i zbirki priča i dobitnik najznačajnijih domaćih književnih nagrada. Druženje sa piscem je u Radulbegovom konaku od 19 sati.